Nakon dešavanja na Brčanskoj Malti i zapljene oružja iz kasarne u Tuzli, okružni štab teritorijalne odbrane Tuzla postao je ozbiljna vojna formacija. U naredna 4 mjeseca okružni štab, koji je na direktnoj vezi imao općinske štabove teritorijalne odbrane, izrastao je u vojnu silu koja je stekla uslove da se organizuje u korpus. Na dan 29. septembar 1992. godine osnovan je drugi korpus na čijem je čelu bio komandant Željko Knez. Na toj dužnosti ostao je sve do februara 1993. godine, kada je njegovu ulogu preuzeo general Hazim Šadić. Odmah po formiranju drugi korpus imao je skoro 50.000 boraca. Oni su branili najveću slobodnu teritoriju na prostoru Bosne i Hercegovine. Linija fronta bila je duga više od 700 kilometara. Prema ocjenama predsjedništva Bosne i Hercegovine i štaba vrhovne komande, drugi korpus je važio za najorganizovaniji od svih korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. U zoni odgovornosti drugog korpusa formirano je 5 divizija, po jedna u Srebreniku i Gračanici, zatim u Živinicama, Tuzli i u Srebrenici. Širom bosansko-hercegovačkih ratišta o ovom korpusu znalo se da je multietnički, da je oslobodio prvi grad u Bosni i Hercegovini, Kalesiju, a zatim i okruženi Gradačac, te dio Brčanskog ratišta. Poseban aspekt organizovanja odbrane bila je i briga o ranjenim i stradalim pripadnicima drugog korpusa. Odmah na početku formirana je mreža ratnih bolnica koje su bile neposredno iza prvih borbenih linija, dok su rehabilitacioni centri za oporavak ranjenih bili dublje u slobodnoj teritoriji. Ukupno je bilo 12 ratnih bolnica. Posebnu poteškoću predstavljala je činjenica da sa vojnim formacijama u Podrinju nije bilo fizičkog kontakta. Dogovori su se odvijali prostom kurirskom vezom. U toku 1993. u Srednjoj Bosni i u Hercegovini izbijaju sukobi između jedinica armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane. Oni se nikad nisu prenijeli na prostor zone odgovornosti drugog korpusa. U novembru 1994. godine državno predsjedništvo za komandanta korpusa imenovalo je generala Seada Delića. Sa njim na čelu korpus je dočekao potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma.
Neki od najvećih uspješnih akcija drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine dogodile su se na Zvorničko-Teočanskom ratištu. Borci ih pamte po kodnim nazivima Seminar te Čekić i Nakovanj. Jedinice oružane grupe 7 u sastavu korpusa u potpunosti su slomile ofanzivu agresorskog drugog krajiškog korpusa i u martu 1994. godine u bici na Usori u jednom danu uništili 9 tenkova, 2 tenka zarobili i uništili 7 oklopnih transportera. Naša ognjišta, sto put krvlju plaćena, sto put krvlju plaćena. Kao prvi koji je formirao manevarske jedinice, bataljone i brigade, drugi korpus je uspio osloboditi od agresora teritorije Vijenca, Crnog vrha, Visa, Lisače i Donje Brke. Jedna od najslavnijih akcija bila je zaustavljanje oklopnog voza u Gradačcu. Juče oko podneva desilo se nešto novo na ovim položajima. Sada sam odriče. Pravca Gradačca je došao oklopni voz naoružan sa dvije prage. 4 trocijevca, pata i sa troja borbena kola. Tako da je dejstvo po našim linijama, pišadi, rovovima. Godine 1995. združene jedinice drugog i trećeg korpusa razbile su vrlo jaku agresorsku liniju i napravile teritorijalnu vezu između ova dva korpusa. To je bio uvod u operaciju konačnog razbijanja blokade u kojoj su preko Ozrenskog grebena i Vozuće agresori držali Tuzlansku regiju. U jedinicama drugog korpusa tokom rata borilo se više od 120.000 vojnika, među kojima je bilo oko 3.000 žena. Pod komandom drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine bilo je 38 brigada, od kojih je 10 viteških, 7 slavnih i 7 oslobodilačkih. Najveće ratno priznanje i značku Zlatni Ljiljan dobila su 452 borca drugog korpusa, a trojica su odlikovana ordenom heroja oslobodilačkog rata. Više od 11.000 boraca korpusa položilo je život u odbranu zemlje. 7.000 njih su ostali trajni invalidi. Nakon 1996. godine demobilisano je oko 40.000 boraca. Vojska je dobila profesionalni ustroj. Na čelu komande drugog korpusa od 2000. do 2004. godine bio je Refik Lendo. U tom periodu profesionalni sastav Vojske Federacije Bosne i Hercegovine značajno je smanjen. U 4 navrata otpuštena je 21.000 vojnika. Korpus je 2004. godine ugašen, a njegovi pripadnici postali su dijelom komande za razvoj druge divizije. Nakon stupanja na snagu Zakona o odbrani Bosne i Hercegovine 2006. godine, sve entitetske vojske ušle su u sastav jedinstvenih oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina, naša domovina.
Nakon dešavanja na Brčanskoj Malti i zapljene oružja iz kasarne u Tuzli, okružni štab teritorijalne odbrane Tuzla postao je ozbiljna vojna formacija. U naredna 4 mjeseca okružni štab, koji je na direktnoj vezi imao općinske štabove teritorijalne odbrane, izrastao je u vojnu silu koja je stekla uslove da se organizuje u korpus. Na dan 29. septembar 1992. godine osnovan je drugi korpus na čijem je čelu bio komandant Željko Knez. Na toj dužnosti ostao je sve do februara 1993. godine, kada je njegovu ulogu preuzeo general Hazim Šadić. Odmah po formiranju drugi korpus imao je skoro 50.000 boraca. Oni su branili najveću slobodnu teritoriju na prostoru Bosne i Hercegovine. Sa njim na čelu korpus je dočekao potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Neki od najvećih uspješnih akcija drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine dogodile su se na Zvorničko-Teočanskom ratištu. Borci ih pamte po kodnim nazivima Seminar te Čekić i Nakovanj. Jedinice oružane grupe 7 u sastavu korpusa u potpunosti su slomile ofanzivu agresorskog drugog krajiškog korpusa i u martu 1994. godine u bici na Usori u jednom danu uništili 9 tenkova, 2 tenka zarobili i uništili 7 oklopnih transportera. Kao prvi koji je formirao manevarske jedinice, bataljone i brigade, drugi korpus je uspio osloboditi od agresora teritorije Vijenca, Crnog Vrha, Visa, Lisače i Donje Brke. Jedna od najslavnijih akcija bila je zaustavljanje oklopnog voza u Gradačcu. Linija fronta bila je duga više od 700 kilometara. Prema ocjenama predsjedništva Bosne i Hercegovine i štaba vrhovne komande, drugi korpus je važio za najorganizovaniji od svih korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. U zoni odgovornosti drugog korpusa formirano je 5 divizija, po jedna u Srebreniku i Gračanici, zatim u Živinicama, Tuzli i u Srebrenici. Širom bosansko-hercegovačkih ratišta o ovom korpusu znalo se da je multietnički, da je oslobodio prvi grad u Bosni i Hercegovini, Kalesiju, a zatim i okruženi Gradačac te dio Brčanskog ratišta. Poseban aspekt organizovanja odbrane bila je i briga o ranjenim i stradalim pripadnicima drugog korpusa. Juče je oko podneva,
desilo se nešto novo na ovim položajima. Sada se modriši. Pravica gradarca je došao oklopni uvoz naoružan sa dvije prage. Četiri trocijevca, pata i sa traja borbena kola. Tako da je dejstvo po našim linijama. Pišadi po rovovima. Godine 1995. združene jedinice drugog i trećeg korpusa razbile su vrlo jaku agresorsku liniju i napravile teritorijalnu vezu između ova dva korpusa. To je bio uvod u operaciju konačnog razbijanja blokade u kojoj su preko Ozrenskog grebena i Vozuće agresori držali Tuzlansku regiju. U jedinicama drugog korpusa tokom rata borilo se više od 120.000 vojnika, među kojima je bilo oko 3.000 žena. Pod komandom drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine bilo je 38 brigada, od kojih je 10 viteških, 7 slavnih i 7 oslobodilačkih. Najveće ratno priznanje i značku Zlatni Ljiljan odmah na početku formirana je mreža ratnih bolnica koje su bile neposredno iza prvih borbenih linija, dok su rehabilitacioni centri za oporavak ranjenih bili dublje u slobodnoj teritoriji. Ukupno je bilo 12 ratnih bolnica. Posebnu poteškoću predstavljala je činjenica da sa vojnim formacijama u Podrinju nije bilo fizičkog kontakta. Dogovori su se odvijali prostom kurirskom vezom. U toku 1993. u Srednjoj Bosni i u Hercegovini izbijaju sukobi između jedinica Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane. Oni se nikad nisu prenijeli na prostor zone odgovornosti drugog korpusa. U novembru 1994. godine državno predsjedništvo za komandanta korpusa imenovalo je generala Seada Delića.